We were there, all six of us. Svi smo u drugim fazama, svi smo veoma različiti, imamo 6 učesnika, jedan od njih je Kosovo, imamo 2 zemlje koje nisu priznale Kosovo, neke koje su dugo kandidati, različiti smo, ali zajedno smo na evropskom putu. Berlinski proces pomaže da bolje komuniciramo sa javnošću, međutim nije lako imati optimizam u BiH 22 godine nakon rata, jer su svi očekivali više, između ostalog bolje ekonomske prilike. Nakon uspješne 2016. godine u integracionom procesu, postoji optimizam, iako 2017. godina i nije bila tako uspješna, ali dalje postoji prilika da se završe započete stvari i da BiH dođe do statusa zemlje kandidata 2018. godine. Dobro je to što kroz berlinski proces postoji korektan fokus na Balkan. Poboljšali smo ekonomiju, bezbjednost i infrastrukturu. Mi smo bili tu i prije ovog procesa, ali nismo imali takvu saradnju. Srbija podržava Bosnu i Hercegovinu na europskom putu i želimo da što pre dobije status kandidata i da mislim da je interes da svi mi zajedno budemo članovi Europske unije.